Vozači u Tuzli od sada bi trebali biti oprezniji u saobraćaju zbog novih kamera koji su postavljene na više lokacija. Ove takozvane pametne kamere moći će upratiti sve ono što policijske patrole nisu mogle uvijek zabilježiti tokom kontrola. Naime, ove kamere će evidentirati i neregistrovana kao i ukradena vozila. U sebi posjeduju opremu koja automatski detektuje marku, vrstu vozila, da li su na njemu postavljene pripadajuće tablice, važeće, registracija, jer su direktno povezani sa IDEA bazom podataka. Osim toga, ona posjeduje tehničke specifikacije na osnovu kojih možemo praviti baze i tako da se vrši prepoznavanje i praćenje kretanja otuđenih vozila, vozila kojima upravljaju kriminalno aktivna lica i druga lica i vozila koja su nam interesantna sa bezbjednostnog aspekta. Vozači smatraju da je ovo dobar potez vlasti, s obzirom da je nesreća, ali i drugih problema u saobraćaju sve više. Sejdo Goletić je do penzije radio kao profesionalni vozač. Svega se nagledao tokom višedecenijskog rada, pa smatra da kamere i radari doprinose boljoj sigurnosti. Novi vozači ne poštuju nikakve pravila saobraćaja, puna linija, ništa, one poštuju preticanje i sve. Tako treba da bude i da država živi, da budu pošteni vozači, da poštuju pravila saobraćaja i to. Slično mišljenje dijele i drugi vozači. Smatraju da samo kazne mogu smiriti one koji ne poštuju saobraćajna pravila. Ja volim ovako da je, znaš, zbog djece sigurnosti ostalo. I treba da vozimo sporije. Bolje je nam bilo da imaju kamere te. Ja sam prezadovoljan, da će na svakom semaforu staviti. Jer toliko je saobraćaj postao nesiguran. Nek radi svoje posao. Neka mjere, to je dobro. Iako kamere još uvijek nisu počele sa radom, njihovo postavljanje je završeno. Kada je u pitanju Tuzla, možete ih vidjeti na 8 lokacija, a jedna od njih je i ova. Osim raskrsnice iz Lokovac, kamere su postavljene i na semaforu na Krojčici, zatim kod BKC-a, na semaforima Crveni 7, te u Solini i Siminhanu. Također kamera ima i u drugim gradovima i općinama Tuzlanskog kantona. Prva je još početkom aprila postavljena u Čehajama kod Srebrenika. Kamere su postavljene na 20 lokacija širom Tuzlanskog kantona, na slobodno procjeni uprave policije, odnosno na mjestima gdje je najveća frekvencija ljudi i vozila. Kamere će biti puštene u funkciju već od ovog mjeseca, a s obzirom da se iz godine u godinu povećava broj saobraćajnih nesreća, ali i teških prekršaja, nadležni se nadaju da će ove kamere doprinijeti boljoj sigurnosti i za vozače i za pješake.